Policija MUP-a kantona Sarajevo uhapsila je Izudina Tahirovića, osumnjičenog za ubistvo Mirze Raščića, koje se sinoć dogodilo u sarajevskom naselju Grbavica, u prostorijama koje koristi Udruženje navijača fudbalskog kluba Željezničar. Tahirović je predat tužilaštvu kantona Sarajevo. Iz uprave kluba šutnja. U ovim prostorijama Udruženja kluba navijača Željezničar na Grbavici nestao je jedan mladi život. Sinoć je hladnokrvno ubijen Mirza Raščić. Ubica je Izudin Tahirović, poznat policiji zbog poslova sa drogom. Nakon što je ispalio 5 metaka u Mirzu, stigao je i na Facebooku objaviti ovaj status. Fijasko. Mogu nas hapsiti, zaustaviti neće. Danas na mjestu ubistva kao da ništa nije bilo. Niko ne želi pred kamere. Ipak, uz dosta nagovaranja, jedan stari navijač pristaje. Žalosno je što se ovo sve dešava. To je mlad momak bio i izgubio tako život na takav način. Nezvanično saznajemo da se sve vrti oko toga ko će biti glavni vođa među željnim navijačima, da li Amar Zulić ili možda Benjamin Delalić. Ovo su njih dvojica. Slika govori više od riječi. Benjamin Delalić se predao policiji zbog pucnjeve u Sarajevu. Amar Zulić nakon izlaska iz zatvora ranio 37-godišnjeg AS, pokušaj ubistva, ranjavanje, prijetnje. Upravo Amar Zulić, kako nezvanično saznajemo, 10 minuta prije sinoćnje pucnjave istukao je Izudina Tahirovića. Tahirović, bijesan zbog batina, odlazi po pištolj i vraća se u prostorije navijača, ne nalazi Amara Zulića, ali nalazi Mirzu Raščića, dobrog Amarovog prijatelja, i hladnokrvnoga ubija. O kriminalu među željnim navijačima, dilanju droge, vođama navijača, niko neće da priča. Jednostavno, svi se boje. Ne bi vam to želio govoriti uopšte, vjerujte. Što se tiče toga, to su momci koji, oni se dogovaraju s klubom sve oko navijanja i ne bi ulazio te njihove. A vrh kluba dobro je sarađivao i sa Zulićem i sa Delalićem, posebno direktor fudbalskog kluba Željezničar Mirsad Šiljak. Danas pred naše kamere neće ni on, ni predsjednik kluba Almir Gredić, iako smo im dali priliku da se javno ograde od sinoćnjeg čina. Izašli su sa sastanka iz zgrade Nogometnog saveza BH i nisu osjećali potrebu da bilo šta kažu. I za kantonalni MUP sinoćnje ubistvo bilo je samo još jedno u nizu krivičnih djela. Ja mogu biti siguran da mi sigurnosnu situaciju možemo ocijeniti podnošljivom. Mi dakle učinimo sve da smanjimo broj krivičnih djela. Iako se družio sa onim koji imaju, ubijeni Mirza Raščić nije imao kriminalni dosije. Zvanično saznajemo da se sve vrti oko toga ko će biti glavni vođa među željnim navijačima, da li Amar Zulić ili možda Benjamin Delalić. Ovo su njih dvojica. Slika govori više od riječi. Benjamin Delalić se predao policiji zbog pucnjeve u Sarajevu. Amar Zulić nakon izlaska iz zatvora ranio 37-godišnjeg AS, pokušaj ubistva, ranjavanje, prijetnje. Upravo Amar Zulić, kako nezvanično saznajemo, 10 minuta prije sinoćnje pucnjave istukao je Izudina Tahirovića, Mirza Raščić. Ubica je Izudin Tahirović, poznat policiji zbog poslova sa drogom. Nakon što je ispalio 5 metaka u Mirzu, stigao je i na Facebooku objaviti ovaj status. Fijasko. Mogu nas hapsiti, zaustaviti neće. Danas na mjestu ubistva kao da ništa nije bilo. Niko ne želi pred kamere. Ipak, uz dosta nagovaranja, jedan stari navijač pristaje. Žalosno je što se ovo sve dešava. To je mlad momak bio i izgubio tako život na takav način. Tahirović, bijesan zbog batina, odlazi po pištolj i vraća se u prostorije navijača, ne nalazi Amara Zulića, ali nalazi Mirzu Raščića, dobrog Amarovog prijatelja, i hladnokrvnoga ubija. O kriminalu među željnim navijačima, dilanju droge, vođama navijača, niko neće da priča. Jednostavno, svi se boje. Ne bi vam to želio govoriti uopšte, vjerujte. Što se tiče toga, to su momci koji, oni se dogovaraju s klubom sve oko navijanja i ne bi ulazio te njihove. A vrh kluba dobro je sarađivao i sa Zulićem i sa Delalićem, posebno direktor fudbalskog kluba Željezničar Mirsad Šiljak. Danas pred naše kamere neće ni on, ni predsjednik kluba Almir Gredić, iako smo im dali priliku da se javno ograde od sinoćnjeg čina. Izašli su sa sastanka iz zgrade Nogometnog saveza BH i nisu osjećali potrebu da bilo šta kažu. I za kantonalni MUP sinoćnje ubistvo. Policija MUP-a kantona Sarajevo uhapsila je Izudina Tahirovića, osumnjičenog za ubistvo Mirze Raščića, koje se sinoć dogodilo u sarajevskom naselju Grbavica, u prostorijama koje koristi Udruženje navijača fudbalskog kluba Željezničar. Tahirović je predat tužilaštvu kantona Sarajevo. Iz uprave kluba šutnja.
U ovim prostorijama Udruženja kluba navijača Željezničar na Grbavici nestao je jedan mladi život. Sinoć je hladnokrvno ubijen